Poštovani gledalci, moj ime je Tina Milanović i ovu prvu emisiju 2024. godini posvetit ću jednom sjajnom delu. To je monografija koju ja držim, a ona se zove Moderni Beograd u periodu od 1918. do 1941. godine. Ja bih rekla da ovo je ovo jedna svojevrsna anatomija, ali i filozofija Beograda, u stvari je omaž prestonici. Pa ukoliko hoćete da se upoznate sa mentalitetom beograđana, svakako bi trebalo da nabavite ovu knjigu, a uopšte i da saznate o životu tata. Moj gost večeras je gospodin Dušan Babac, publicista i autor. Dobroveče, dobro bi došli. Dobroveče, hvala na pozivu. I hvala vam što ste došli. Da, da li ste svesni da ste napravili jedno remeg djelo? Dosta se priča o ovoj monografiji ovih dana i ja sam čula samo pozitivne kritike. Drago mi je ovaj, nekako taj međuratni Beograd polako ali sigurno postaje jedna ovako popularna tema u, u krugovima različitog profila autora posljednjih godina. Izašao je veći broj neki fotomonografija koje obrađuju ili neke fotoreportere tog perioda ili neke teme. Meni je želja bila da napravim jednu, onako da kažem, sveobuhvatnu, jednu holističku knjigu interdisciplinarnu koja bi i različite teme i različite vrste materijala obuhvatila. Pojedini muzeji kad obrađuju neku temu, oni tu temu obrađuju kroz zbirku koju poseduju. Ovaj, ja prosto sam uslobođen te, tog ograničenja i ovo je, da kažem, kao nek, neki all star svih onako najatraktivnijih i fotografija, i iz muzejskih postavki, i iz privatnih kolekcija, predmeta, umetničkih dela, reprodukcija. Tu su korišćeni fondovi velikog broja institucija naših i iz Beograda, i van Beograda, i Galerije Matice Srpske, Narodni muzej, Muzej grada Beograda, Muzej pozorišne umetnosti. Da ne nabrajam, ali u svakom slučaju Ovaj, znači, trudio sam se, moram prvo da kažem, znači, sa još dve koleginice sam radio, sa Bojanom Popović ko, koja je viši muzejski savjetnik u Muzeju primjenjene umjetnosti i sa Tijanom Antonijević koja predaje na Fakultetu umjetnosti u Nišu. I sada Bojana ona je na trudku pitala, kaže, pa dobro, kaže, kakav ćemo kriterijum da usvojimo ovaj, za, za materijal? Ja kažem, Bojana, pa kriterijum već postoji samo najbolje dovoljno dobro za našu knjigu. Oh, Eto, tako smo se nekako... Ovaj... <laughs> ja mogu to i da potvrdim. Ovaj. Tri godine ste pisali, znam, imam taj podatak, ste tri godine pisali ovaj, ovu monografiju, ali je ideja sazrevala mnogo ranije. Jeste, decenijama. Bojana se time bavi, ona je radila još 90-ih godina te čuvene izložbe moda u Beogradu. Ona je obuhvatala i, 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 i ranije istorijske periode, a ne samo ovaj međuratni. Ali prosto, znate, mi živimo sa tim nekim temama, mi svi imamo neke naše fasciklice fizičke ili elektronske u koje guramo taj neki materijal već decenijama. I sada je došao taj trenutak. Ja sam eto, ono, pre 30 nešto godina kad sam počeo ovako da se bavim ovaj prikupljanjem i, i, i nekim publikovanjima, meni je glavna tema bila vojna istorija i militarija. Tada sam upoznao neke ljude koji su skupljali, recimo, stari Beograd. Meni je to bilo čudno. šta je sad to skupljao neki stari Beograd, neke slikice? A sad su ti ljudi bili izuzetno dragoceni. Postoji jedan taj čovjek koji je apsolutno čovjek institucija, to je Miloš Jurišić. Ovdje je otprilike četvrtina materijala iz njegovih tih privatnih ovaj, arhiva, iz njegove te kolekcije koju Briživo ovaj, sakuplja toliko dugo. I kogod nešto radi, neko piše doktorat ili iz, iz tog perioda on ne može da uradi ovaj, da, kompletan rad, a da, se, a da nije pokucao na vrata Miloša Jurišića. Tako da, eto, ovaj, i on je jedan od koris... Ispostavilo se da neki moji drugari iz gimnazije koji nisam vidio decenijama, ne znam, ono, jedan od njih skuplja sve vezano za sport između dva vrata. On je bio izvanredan, ovaj resurs u, u temi vezanoj za sport. Pošto knjiga obuhvata ima i taj neki da kažem opšti prikaz ovaj kao uvodni taj tekst veliki koji govori o ekspanziji Beograda i privredno mm -hmm. i kulturno i naučno i u svakom pogledu na putu ka statusu u evropskoj metropoli, pa onda tranžira onako na, na sitne detalje, ne znam, umetnički život pa sve oblike umetničkog života, likovna, primjenjena, muzika, ovaj pozorište, film, fotografija, pa onda ne znam društveni život, arhitektura i stanovanje, naravno urbanizam, način stanovanja, unutrašnja dekoracija, pa onda ne znam, ovaj sport, turizam savremeni mediji, jedno malo poglavlje je posvećeno razvoju Radio Beograda i to je čuvajno i demonstracije i televizije, televizijskog snimanja i emitovanja televizijskog programa na sajmu 38. godine. To ću posebno da vas pitam. Dakle, ovdje postoji pregrač nepoznatih činjenica o Beogradu i o beogradskom životu, ali da li ima nešto što je vas posebno ovako iznenadilo, nešto što niste ni vi znali, ali ste tokom ovog istraživanja došli do toga? Ja moram da priznam da meni najfasinantnijim je bilo kao prvo ovaj digitalizacija različitih izvora je fascinantna posljednjih godina i to sve više uzima maha i prosto danas ubamo ona sedite kući dostupno vam je možete da čitate novine <laughs> iz tog iz tog perioda naravno koliko ste vi vešti da to pretražujete toliko ćete kvalitetan materijal dobiti ali recimo ovaj dnevne novine različite koje su izlazile u tom periodu. Pa sad izveštaj vezani za noćni život, za određene događaje. Jezik novinara toga vremena koji je onako pomalo onako arhaičan, anahron, ali i vrlo autentičan i živ. Ja nisam udoleo da onako dobar deo tih tekstova simpatičnih smo u celini doneli. Nismo prosto ih parafrizirali, nego smo ih ovaj citirali pošto unose neku živost u, u, knjigu i vi imate utisak da zajedno sa autorima tih tekstova vi odlazite u te kafane, gledate taj varijetetski program ili, ili ovaj te, slušate te pevačice. Onda, prosto kao da ste se vi našli u tom isparenju raz, toksičnom ovaj, i, od, i od pića i od duvana i od svega. U, govori o kafanama koje počinju da rade u dva sata ujutru pa do pa do podneva praktično gdje dolaze izvođači programa iz ovih običnih kafana, kad se to sve završi, onda oni odu u ta dva lokala u Beogradu i onda kreće njihovo, ovaj, njihovo ovaj, to neko opuštanje gdje oni neretko i prokockaju sve to što su prethodno, ovaj, prethodnim satima zaradili. Tako da, eto, taj neki, ti neki ciklusi nevidljivi su, onako, zanimljivi i prosto mi mislimo da je eto Beograd na neki način centar tog noćnog života posljednjih ne znam 10 15 20 godina u stvari je to bio i ranije jedino što nismo imali baš ovaj saznanje i svesti o tome Ali ako govorimo o novinarstvu nije bilo onih senzacionalističkih naslova zadiranja u tuđe živote ta u onom klasičnom smislu bulevarska štampa nije postojala tada Nije ali imate dosta nekih tekstova vezanih i za nesreće i za neke skandale mm -hmm za lične tragedije. I to ga je od bilo. Znate, to je prosto u ljudskoj psihi i naravi da želi nekako ovaj, da zaviri drugome u život, u kuću, u dvorište. I mislim da možda način na koji se to radilo tada i na koji se radi danas je malo drugačiji. Ja bih rekao da je, nažalost, u tom javnom diskursu tada bilo mnogo više pristojnosti dok danas prostakluk uglavnom ovaj, dominira. Eto, to je suštinska razlika. Znate, mislim, Uh, suština nije bitno različita, ali forma bitno različita. Nekad i forma dosta bitna. I kad kažu mi smo sada loši ljudi, pre smo bili bolji, da li je to tačno? Ovo jeste um, u osnovi priča o ljudima. Ljudi jesu nosioci ideja i progresa. Zapravo, kakvi su ljudi tog vremena bili u odnosu na, na ove danas kad kažu mi smo se pokvarili? Da li jesmo? Uh, pa to je teško reći, znate. Ja prosto nekako pre sam sklon da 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 kažem da je bitno disciplina, pravila, neki propisi kome ćete vi da date prostor, to je jako važno. Znate da li je da li ćete da date nekim ljudima koji su rezultat pozitivne ili negativne selekcije. U tog, u tog od toga mnogo zavisi, nad. Mm -hmm. Ovde su Znate, kad počnete da nabrajate i ta imena iz oblasti književnosti, iz oblasti likovnih umetnosti, vajare, arhitekte, znači to su sve lumenni naučnici koji su bili u to vreme. Diplomati, znate kad pogledate koje, mi danas kažemo da su, ne znam, Crnjanski, Dučić, ovaj Rakić ili ili ovaj Andrić naši jedni od najznačajnijih književnika. Oni ne, oni su se bavili književnošću amaterski, oni su bili hobisti. Oni su bili profesionalni diplomate. Za Crnjanski? Da, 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 on je bio, on je bio presataše u našoj ambasadi u, u Rimu, Prekad. bio i u Berlinu. Uh -huh. Ovaj, znači oni su napredovali kao karijerni diplomate kroz diplomatsku službu i od toga su živeli. Nisu mogli da žive od, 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 od objavljivanja knjiga kao što je dana. Znate, drugo je Andrić posle Nobelove nagrade ili u tom nekom svom ovaj, zrelom dobu 50. i 60. godina, a drugo je i tada pre rat. Niti su to ti tiraži, niti teško može, znate, mi smo ipak, da kažemo, ono malo tržište, I, I drugo je to kad je neko, ne znam, međunarodno, ono John Rowling, pa ne znam, to su milioni i milioni ovaj, štampanih primjeraka i onda je to druga stvar. Znači oni su ljudi bili školovani diplomate, oni su krenuli od nekog trećeg sekretara, ovaj, pa su polako napredovali. Andrić je u jednom trenutku bio drugi čovjek ministarstva spolnih poslova. kad je Dragešac ovaj, Stojedinović bio, Milan Stojedinović kad je bio ovaj, predsednik vlade, oni je u jednom trenutku bio i vršilac dužnosti ovaj i ministra spoljnih poslova a Andrić je bio odmah ispod njega praktično on je operativno vodio ministarstvo. Tako da pitala sam za Ricci Crnjanski zato što ga nikad ne bih nazvala hobistom zbog toga, ali dobro to je moj prosto lični stav. Um, kad Rade Drainac je jedan, čini mi se, najzanimljivija ličnost tog doba, ja moram da ga pomenem, znam da se priča o njemu nalazi u ovoj knjizi. Umetnička boemija tog vremena da. je bila nezaobilazna. Ima jedna lepa Ovo, fotografija njega. Ovaj, pesnik kako, i bandit. Kako, kako on, svira violinu u kafani dva jelena. <laughs> Tako da... Ovaj, jeste, znate, tu pro, pro, prosto, ovaj, ne znam, i ove što kažu iz uvoza, ovaj pesnik je tipa Tina Ujevića, tako mm -hmm. i oni su isto bili ovaj sastavni deo tog miljea i tog tog ambijenta to je posle svih tih putšestvija po svetu ove ovaj, ipak se vratio u Beograd i rekao da, da se tu u stvari najbolje osjeća što je, što je isto zanimljivo. Ali svakako trebalo bi pročitati. Nećemo sad puno da otkrivamo ovaj, ta ideja o njemu. Eto, pomenuli smo da se na monografija bavi i sportskim životom u Beogradu i ono što bi vjerojatno čitavcima bilo najzanimljivije jeste taj posljednji Grand Prix 1939. godine. Ali tako on se na Kalemegdanu yes. održava. Evo da kažemo nešto i o toj temi. Međunarodna trka oko Kalemegdana. Mm -hmm. Ovaj ona je onako vrlo ambiciozno organizovana, e, trebalo je da bude još e, atraktivnija, nažalost u posljednjem trenutku su praktično sa granice vraćena dva francuska vozača, tako da da su po, u stvari učestvovala samo dva nemačka tima, Auto Uniona kog danas poznajemo pod imenom Audi i Mercedesa i i ovaj naš Boško Milenković onako ovaj branio čast domaćine u svom već ovaj zastarelom ovaj Bugatiju ali su trebali da budu tu i francuski vozači tako da bi onda to bio jedan okrešaj na najvišem nivou ovako je to ovaj ipak bila krnja trka Tazio Nuvolari je pobedio. od od ta četiri ovaj favorita praktično su Nemci ispali zbog zbog ovih udesa na različitim fazama ovaj trke jako mnogo je ljudi bilo desetine hiljada skoro stotinu hiljada 80.000 ovaj posmatrača je bilo što na ovim uređenim tribinama što onako ovaj narodski ovaj divlje okolo duž staze ovaj to je zaista jedan fantastičan. teh je tek trka zapravo nije imala status velike nagrade, odnosno Grand prija, kako je mi kolokvijalno nazivamo. Ona je bila prva međunarodna auto i moto trka u Beogradu. Pokrovitelji su bili Kraljevski autoklub i, i list politika. Ovaj, čak sam uspio da pronađem jednu lepu plaketu ovaj, autokluba i politike koja je data. Jer tog dana je bilo nešto šest, šest ili sedam trka, bili su razne kategorije ovaj, automobila i motorcikli i ovaj ta glavna ovaj sa bolidima koji su u to vrijeme učestvovali ovaj u velikim nagradama po svetu tako da je to zaista bio veliki spektakl, veliki događaj. Ostali su i, i filmski zapisi, ostali su i, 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 lepe fotografije. Vi praktično možete praktično da, da možete da pratite tok trke koliko ima tih snimaka svih tih učesnika i ovog Manfreda von Brauhića i ostalih. Tako da ovaj to je zaista onako jedan koliko god je bio u, u, senci početka napada nemačkog na na Poljsku i to je praktično jedina međunarodna trka koja je vožena u toku Drugog svjetskog rata. Ako se ne vero mi, je dobri se Ćosić, njega je inspirisao o trka, pa je to u nekim svojim delima i pisao o tome. Ali pa, dobro. Ne znam, da. da, da. <laughs> da li to uopšte da, da pominjemo sada, nego da. prosto sa ovom je... Druga dobro sova. Na... Nisam baš on. <laughs> Mislila sam dobro. da će vas inspirisati <laughs> da, da. to što sam rekla, da date neki komentar, ali dobro. <laughs> Neka osmeh bude ovaj, umesto komentara. Evo, rekli smo da, su, da je ovaj period značajan i zato to što su to bili i početci radija i televizije. Prvi signal televizijski, televizija Beograd, je bio emitovan sa sajma, tako 1938. Da, a radio je 1924. A, ako se dobro sećam. I ove, evo da, da kažemo, do kakvih saznanja ste došli novih, ono što mi ne znamo, ono što smo mi novinari učili, to je ono kratko bilo, ali da li ste vi došli do nekih još ovih interesacija? Pa postoji i spiskovi imena koje od, od, od glumaca i, i pevača i pevačica <laughs> e, učestvovao učestvo, ovaj, na na, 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 tim ovaj, <clears throat> demonstracionim snimcima. Bio je fotostudio u Philipsovom mm -hmm. paviljonu na sajmu. Znači, sam je bio tako koncipiran da su pojedine zemlje imale svoje paviljone koje su same ovo, ovaj, izgradile. Bio je, ne znam, nemački, italijanski, rumunski paviljon. I jedna od redkih firmi koja je imala svoj paviljon je bio upravo Philips. I to je bilo vreme ekspanzije te ovaj, kompanije. Oni su čak najavili mogućnost prodaje televizijskih prijemnika koji su, onako, neka okvirna cena, bila nešto oko 60.000 dinara što su bile ogromne pare, ali bio veliki broj zainteresovanih tada, ovako, što bi se reklo, krupnija buržoazija je odmah želela, ovaj, da se, da se domogne tog tehničkog čuda, tako da, i to je opet, da kažem, neka, ovaj, demonstracija sile i položaja u društvu. To je nešto što je svojstveno i, i današnjem mentalitetu, ovaj, ljudi, nažalost, desio se rat, Nemci su ušli u, u, Holandiju i to je sve presečeno. Ti televizori su bili ogromni, to je bio praktično jedan kredenac stojeći koji je na vrhu imao to neko gledalo koje je od ozut. Ličilo je na onaj episkop koji smo mi po školama imali. Ovaj, za projekciju onih slajdova nekako. Da, da bi tek 58. zapravo televizija da. počela ozbiljno ovaj da, da, da radi. Uh, pozorišni život je također nešto što je zanimljivo. Eto, to bih da vas pitam. Postoje je pozorišni filmski život u Beogradu. Uh, 13 bioskopa je bilo tada. Pa, ja sam onako radeći ovu knjigu ovaj, pro, prosto pokušavao da prizovem u sećanje sve te bioskope u koje sam ja išao ovaj, kao klinac u osnovnoj srednjoj školi i uglavnom su to sve bioskopi koji su predratni. Ovaj, Jadran je bio uranija u palati Reunione, 20. oktobar je bio Luksor. ne znam, bio je bioskop ovaj, u Kasini, to je nešto preuređeno kasnije bilo Kozara ovaj je bio izuzetno moderan e, bioskop u palati Trgočkog doma to je današnja zgrada Radio Beograda. On je prestao posle rata da bude bioskop. Euh jedan od naj odeon je bio u tadašnjoj staroj zgradi parlamenta, ovaj koja je pred rat ovaj srušen, ali na istom mestu gdje i ovaj današnji odeon, odnosno odeon koga se mi relativno no sećamo u kraljici Natalje ovaj jed, bioskop Zvezda je također ovaj stari ovaj predratni bioskop ba ba Balkan isto uh, najmoderniji bioskop u Beogradu predratni je bio u ovaj pozorište na Terazijama to je za vreme drugog svjetskog rata pretvoreno u soldaten kino nemački Tamo su čak ovaj, bile male, male sjelice, svetiljkice na svakom sedištu, pa kada je sedište ovaj, slobodno, onda onako gore, onako tinja sjelica, tako da ako zakasnite na film, odmah možete da vidite koje mesto je slobodno gdje možete Čer. da sedite. Tako da, A sada imamo situaciju gde jedan broj prosto odumiranje bioskopa jedan period, znači do pre nekih 10, 10, 15 godina. To je bilo tužno zapravo. Prosto su se utrkivali i vlasnici tih bioskopa i sa uvođenjem nove tehnike. Čim se pojavio ton film, onda su oni naravno želeli da budu u korak sa svetom, da mogu da emituju ton filmove i da praktično privuku publiku. Tako da, znate šta, to je pitanje te kažem, privatne inicijative i u suštini tog preduzetništva. Jer vi kad pogledate, Srbiju je od praktično od, od, od prvog srpskog ustanka pa to do, do tog sloma, tog kontinuiteta koji je traja od 1944. godine na ovaj ili na onaj način, Srbiju je podigao preduzetnički duh i slobodna trgovina. Na tome je sve počivalo. I onda je odjednom nastupila dogovorna ekonomija i neka potinkinova sela. Mi danas nešto pokušavamo ovaj nešto hibridno ovaj da da uradimo i da se vratimo tim nekim ovaj korenima ali to je nešto što i neke mnogo veće zemlje, mnogo veće ekonomije počivaju na tome, na tim malim i srednjim preduzećima. I jedna Italija i Nemačka, to oni mi znamo za te gigante njihove, ali nisu ti giganti ono što što nosi zemlju. Tako da smo i mi smo u Kraljevini imali velike fabrike veli za, za ono vreme i za i za ono tržište, ali i dalje taj mali ono što se kaže preduzetnički Ovaj poduhvat bio ključni. Pa evo mi sad dok pričamo, ovaj stiže se utisak da se stvarno bolje živelo tada, nego sada. Da li je moguće da mi idemo nekom regresijom pa, ili je to da, prosto samo utisak? Pa dokazujete šta? Ova knjiga je samo o... sрбиna, nego mislim uopšte čitao o Pa mislim vremena se drastično menjaju. Ja be ja to imam tu srećnu okolnost da pamtim to neko relativno bezbrižno vreme 70-ih i 80-ih godina i ovde u zemlji i i i globalno i to je vreme koje se neće vratiti ono je mm -hmm. svuda bilo tako relativno bezbrižno prosto sada su ne, neki neki drugi trendovi ova knjiga je na neki način ipak apo, apologetska ona prikazuje jednu lepu stranu tog Beograda tu modernu stranu svega naravno to lice imalo i neko svoje naliči. Znate, vidim danas, stran, da. I, I dan danas imate te straćarice dvorišne mm -hmm. sa nekom česmom u dvorištu i s nekim mm -hmm. klozetom u dvorištu gdje je jedan značajan deo ljudi živeo i, i, tada i dugo godina posle. Znate, I ne može se reći da je njihov želj odbio mm -hmm. ni lagodan, ni, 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 prijatan. A opet kad pogledate ovdje neke fotografije, ne znam, interijera nekih građanskih stanova uključujući i kupatila i tako neke ono tehničke aparate za domaćinstvo koji su tada ovaj reci interesantno je otvrdio sam pošto sam pronašao jednu lepu reklamu za rashladni ovaj ormar marke Frigid Air da je praktično frižider generički pojam kod nas koji je ovaj proizvašao iz marke proizvođača kao calodont, kao žilet, tako i frižider. Mm -hmm. ovaj, kod nas generički pojam koji je u stvari posljedica brenda jednog mm -hmm. iz tog vremena. Mm -hmm. Drago mi što smo napravili ovu digresiju. Vratit ću se samo na trenutak na pozorište. Pozorišnje živeti i te kako postaje u Beogradu. Bilo je dosta gostovanja, koliko znam, i predstava Hamlet engleskog pozorišta igrano u to vrijeme. Pa dolazili su, znate šta, dolazili su, dolazio je Šaljapin u Beograd, dolazila je Ana Pavlova. Ima bi neke Uvišta. fotografije njihovih, ovaj, načinjene prilikom njihovih poseta. Uh -huh. Također, ne, ne, ne znam, posle rata je Narodno, zgrad Narodnog pozorišta ovaj, kod spomenika takozvanog, to je, ovaj, kako je danas znamo, bio zahtevao je jedno značajno re, re, restauriranje, ob, obnovu i rekonstrukciju, pa su onda dugo godina igrane predstave u pozorištu Manjež, to je današnje Jugoslovensko dramsko, pa je onda ovaj kad je završeno ovaj rekonstrukcija pozorišta kod, kod spomenika, onda su bile praktično dve scene. Bila je scena Manjež i scena kod spomenika, mm -hmm. i neka manja, nezavisna ovaj, scene su postojale po gradu. Uglavnom, tih nekih imena glumaca i danas se sećamo, ostavili su nezabilazni trag Branislav Nušić kao upravnik. Uh, Narodnog pozorišta, kasnije i Milan Grol i tako neka velika imena. Prosto, znate, danas kad izgovorite ta imena sa nekim strahopoštovanjem. I onda kad kažu Beograd je nekada bio svet, to je to. <laughs> Ali dobro. Ovaj, no, Beograd ima još... je bio svet i znate, u vreme kad je Fest kretao i Bitev kad je kretao. Znači, svako na neki način zamrzne taj neki trenutak koji je njemu ovaj, značajan, ali mi te trenutke kad poređamo na nekoj vremenskoj liniji možemo da naslutimo jedan kontinuitet. I to je ono što je, za, za, čim ja stalno ako te, težim pokušavam da osvestim to neko naše trajanje. Čovek kao neko sujetno biće uvek je sklon da pomisli da se sve počinje od njega i završava se njime a u stvari nije baš tako ovaj, i da treba na nešto da se nadovežemo. Mi se uvek divimo englezima zbog njihove tradicije, a ta tradicija nije ništa drugo nego kontinuitet. Znači, vi, mislim, imate ovde, kad pogledamo po našem komšiluku, imate toliko tih nekih ono zemalja koje ne mogu time da se ovaj podiče i oni su prisiljeni da žive u današnjem trenutku od kad Postoje. Znate, mislim, prosto kad pogledate na karti Evrope, 1878. na Berlinskom kongresu, kada je Srbija stekla punu autonomiju, koje su bile zemlje i koje su danas, ko danas odlučuje o tome da li Srbija može da bude deo evropskih naroda, imate bareno desetak zemalja koje nisu postojale tada, koje su bile deo nečeg drugog, nisu imale svoju autonomiju a danas su one te koje procenjuju i do koje mere smo mi ovaj, stigli sa tim otvaranjem nekih poglavlja i tako. Mm -hmm. Šta da radite? To je prosto a tako. Moram da vas pitam ovo. Kad nas ima dosta i zaljubljenika u taj tito komunizam i koji pate za tom socrealističkom estetikom, pa se kaže da su oni crveni kiosci bili nešto po čemu su nas pamtili. Pa na epičnom sada i putovanja zna se gde je u Trsti, to čuveno spavanje na klupi meni je neverovatno da neko pored svega ovoga recimo što smo sada vidjeli, što smo pričali recimo, pati za tim vremenom u redu to vreme jeste, dalo možda dobre filmove, dobru muziku, ali kada govorimo o opštem nekom životu da li je on bio bolji, a mnogi će se složiti da jeste tada. A znate šta, moj neki onak utisak, ovdje ne mogu da se otmem neko duže vreme je činjenica da praktično ovi nosioci te neke kao ideje građanskog, već jednu dvadeseta godina, ako ne i duže, su potomci upravo onih ljudi koji su uništili građansku Srbiju u ovaj 1944. godine. Znate, koji su je rasklopili i onda su na nekoj ovaj, opseni i na nekoj magli su izgradili tu svoju neku ovaj građansku Srbiju a građanska Srbija je i, i, i u tom nekom kontinuitetu praktično od neke ovaj polovine 19. veka da tamo od, od vremena ustavobranitelja ili ili kneza Mihajla koji su to onako što kažu sa naporom gradili i gajili pa sve do 44. godine samo što je ta građanska Srbija bila nacionalno svesna koja je bila utemeljena na nekim tradicionalnim vrednostima ali je opet bila sklona da prihvati, da prigrli i te neke ideje modernosti u svakom pogledu. Znate, i, ovaj, vi ne možete, recimo u, oblasti umetnosti, znate, mi, skloni su da odbace sve nacionalno sa prezirom i da postanu odmah međunarodni, evropski ili svetski umetnici, a to je prosto neprirodno i nemoguće. Znate, vi morate prvo da postanete najbolji gradski slikar ili ovaj nacionalni da bi se probili na neki viši nivo i postali međunarodni ili ili evropski ili svetski. Kao što imamo slučajeva nekih vaš omiljeni Ljuba Popović ili Vlada Veličković ili Dado Đurić, znači ima tih imena ljudi oni su ostali svoji. Oni su ovdje izgradili i svoje ime, i svoj stil, i, i, i način e, slikanja. I onda su to usavršili. Oni nisu to sve pogazili i počeli iz početka nešto ovaj, potpuno to. nego su ovaj to doveli do jednog... Vlada je bio i, i, i član Francuske akademije nauka i umetnosti. Prema tome, ovaj gdje ćete veće priznanje od toga. Tako da i naši slikari iz perioda između dva rata, oni su velikim delom ovaj i školovani ovaj i u Parizu, imate ovdje u oblasti primijenjene umjetnosti ovog Dušana Jankovića koji je u Francuskoj živeo i radio, koji je dizajnirao i divne komade porcelana za Sevr, tako da znate, to onako što kažu, ni, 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 je, ni, tada ni danas nije bilo moguće da uradite ukoliko nemate pravi kvalitet. Evo kad smo pomenuli slikare, vi ste posvetili pažnju ovde i slikama Save Šumanovića, Petra Dobrovića. Dakle, to sve ovde... Ove, više niste zaboravili, kako bih rekla. Dakle, ja, oni su zaslužili da se zapravo nađe. Pa nađete? jeste, Jovan Bjelić uh -huh. i, i Veljko Stanojević uh -huh. i... Mladen Josić, ti neki relativno uslovno kažem manje poznati, Milena Pavlović Bar. Da, da, i, i i Vasa Pomorišac. Neki od njih su duže ili kraće vrijeme živeli i radili u Beogradu, negde drugo Milena Pavlović Borili je više izlagala nego što je živela. Isto tako i, i Sava Šumanović je više on je poznat pod tim izlužbama, ali prosto Beograd je bio centar umjetničkog života i taj umjetnički paviljon Cveta Zuzurić sa svojim prolećnim salonima i tako dalje koji su pomogli ovaj, i kralj Aleksandar i kraljica Marija, a posle toga je kralj Aleksandar poklonio izgradu Novog dvora ovaj Narodnom muzeju što je knjez Pavle poslije samo brendirao, ali je tamo postao jedan divan čovjek, vrhunski intelektualac svoga vremena, rekao bih i vremenski Milan Kašanin, da vi imate ovdje u knjizi imate fotografije redova ispred Narodnog muzeja gdje narod, narodna žel, ovaj, državna železnica je davala popuste na vozne karte ko želi da dođe u Beograd da pogleda, da posjetite izložbi italijanski portret ili ne znam, francuska umetnost i tako dalje. To su bile spektakularne izložbe. Mislim, ja bi bio vrlo srećan i danas da imamo mogućnost tako nešto ovaj, da vidimo. Sjajno. A onda se među tradicionalistima može često čuti da Beograd je Beograd najmanje bio srpski grad. Ja moram to da vas pitam. A predstavnici ove druge Srbije koje smo povedali malo, malo čas kažu da smo, evo, reći ću mi iz unutrašnjosti, pošto sam ja Valjevka, upropastili Beograd. Znate šta, od svih ovih imena koje smo mi, ovaj, u kojima smo razgovarali večeras, koliko ja znam, niko ili jako mali broj njih je rođen na terazijama i okolini. Znate, svi su došli od odnegde, došli su sa puno žara, očekivanja, ljubavi, doneli su svoje ideje, doneli su svoju energiju, talente, mm. koji su ovde, da kažem, prihvaćeni. Jedino što su postojala neka prosto pravila kad dođete u, u, u Beograd, onda te svoje kofere raspremite na način na koji je Beogradska opština to ovaj, zamislila, ne na koji ste vi to ovaj, zamislili. I onda kreće to, ovaj, znači Beograd, mislim, sama ta eksplozija Beograda između dva rata je u stvari na neki način, ne na neki način, nego svakako posljedice i činjenice da je to postala sad jedna značajno uvećana država. Kraljevina SHS, kasnije Jugoslavija, je značajno povećala svoje granice u odnosu na Kraljevinu Srbiju pa je samim tim i, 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 dotok i, i, protok ljudi bio veći, ne, ne znam, ovaj, i, i taj Jovan Bjelić on je došao ovaj, i, i, iz Bosne, dolazili su iz raznih delova ovaj, kraljevine daroviti ljudi. Tako, ne znam, i moj deda je ono, došao iz Zadra, on je došao iz druge države. On je iz, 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 Zadar pripao u Italiji, on je odlučio da položi ispit na ovaj prijemni na vojnoj akademiji. I eto tako on onda se oženio bakom koji je iz bosanskog šamta. Znači i oni su ovde u, Beogradu živeli ma tu par nekih fotografija. I nisu propasili Beograd. Još, još imaju vas koji ste napravili ovako sjajnu fotografiju u Beogradu. Eto. Evo ja za kraj moram da pomedem i modu, ne možemo bez toga. Mene je podsjetila jako ova slika na Art Deco i na Fitzgerald ovog velikog Gatsby-a. Ne znam da li je to slučajno ili namjerno. Ja se volim da kažem da je to vreme kada su zaista postali džentlmeni i meni to lično nedostaje u ovom vremenu. Da li je tačno da su dame izgledale onako kao što, što ih gledam na fotografijama, biseri, šeširi, muštikle. I to je vreme možda posljednje gospode te prave. Imate veliko poglavlje o društvenom životu, gde su balovi, i uh -huh. večernji izlasi, žurevi, matineji, soareji, po stanovima isto, ovaj, varijetetski program, moda naravno kao takva, i dnevna, i noćna, večernja. Bojana Popović iz Muzeja primjenja umetnosti je obradila to, ali je bolo, vizualni materijal je onako dosta sa svih strana ovaj, pojačan knjiga je prvobitno je bila ideja moja nekada da se zove Art Deco Beograd, ali pošto je taj pojam Art Deco neprimenljiv na veći broj tema koje Beograd ovaj, koja knjiga obuhvata, onda smo se odlučili da to, ipak to bude pojam moderni Beograd, zato što je pojam modernosti i, i, i u svim izvorima toga vremena se non stop provejava kroz izveštaje, kroz naslove, moderni automobili, moderna garderoba, moderni stanovi, moderna arhitektura, moderna umetnost. Sve je bilo moderno i moderno je bilo poželjno i na svakom koraku. Tako da ovaj, na taj način smo izbjegli tu zamku da, ne znam, od strane nekih stručnih ja Ova knjiga nema uopšte ambiciju da bude stručna. Ona nema ni fusnote i tako dalje. Ona je jedna popularni Ovaj, popularni prikaz. Tek, tekstovi jesu kvalitetni, ali su, da kažem, ono, popularno napisani da ne opterećuju nikog. Pa sad koga zanima, imamo na kraju ispisak literature ove naučne, pa mogu ovaj, dalje da tragaju. Evo, Darte de Koja je ostala samo tako zgrada Radio Beograda i možda zgrada Pravnog fakulteta. Pa imate i... i sad, Gde šta? danas možemo da pronađemo A, taj stari Beograd? jako ovaj što bi se reklo problematično ovaj kao pojam sad neki ga uzimaju šire sad da da li je tu ovaj i zgrada komande vazduhoplovstva mm -hmm. u Zemunu da, i da. razne neki dru, drugi objekti Najreprezentativniji RT koji svaka zgrada francuske ambasade ovaj u Beogradu i što se tiče enterijera i eksterijera i fasadne plastike i svega ostalog onda je zaista jedan biser Mi smo malo zavirili ovaj, i unutra, ovaj, imam dve neke fotografije ovaj, interijera, tako da onako trudili smo se. Eto, to je recimo jedna onako novost u odnosu na dosta tih knjiga koje donose fasade zgrada. Ovdje smo malo pokušali da uđemo i unutra i da objasnimo i taj način života i kako je bila organizacija stambenog prostora, kako su živjeli ljudi u, u onome što danas greškom se naziva salonski stan, to je u stvari bio beogradski stan ili beogradska osnova. On ima neku svoju koncepciju, neku svoju filozofiju, čak u časopisima Umjetnički život iz tog perioda 37. do 41. godine ima i nekih članaka koji prave paralelu između recimo Parijskog stana i Beogradskog stana tog vremena. Prosto filozofija života je bila drugačija. Mi smo prilagođavali sve našim potrebama, našim ekonomskim mogućnostima, I to je ono što je najvažnije, prilagoditi nešto mogućnostima i potrebama. Znači da je nešto da bude optimalno i da na kraju krajeva to nešto moderno, kad prođe kroz te filtre, postane nešto autentično. A ja bih da se teleportujem u to vreme. Hvala vam što ste bili moj gost u I vidimo se naravno u nekoj narednih emisija nastavimo priču, zato što mislim da je malo, 45 pa, minuta. Pa eto, za proletala, zaista. Hvala, še. Hvala, še. Hvala. Hvala. Gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sljedeće nedelje. Prijetno večer.